U današnjem videoklipu vam predstavljam novu bespilotnu letelicu koja se već koristi u Vojsci Srbije, a za koju verovatno malo vas i zna da postoji. U pitanju je radiovođeni model letelice RVML-02 koja je konstruisana i razvijena u Vojno-tehničkom institutu u Žarkovu. A čemu ova letelica služi? U pitanju je bespilotna letelica koja nema ni izviđačke niti borbene sposobnosti, a opet je neophodna u Vojsci Srbije. Ova letelica se već primenjuje u Vojsci Srbije, a koristi se i služi za obuku poslužilaca sistema protivvazduhoplovne odbrane, jer imitiraju ciljeve u vazduhu koje posade raketnih i cevnih sistema PVO treba da pogode u letu. RVML-02 predstavlja leteću metu, odnosno cilj, u vazdušnom prostoru i služi za trenažna, školska i bojeva gađanja protiv avionskih topova, lakih prenosivih raketnih sistema poput Tigle i Strele 2 i lakih mobilnih raketnih sistema, odnosno Strele 10. Letelica RVML-02 je sačinjena od kompozitnih materijala, stakla, kevlara i epoksi smole, koji konstrukciji daju visoku čvrstoću uz malu masu i omogućava dugi rok upotrebe ove letelice. U pitanju je letelica jeftine izrade i namenjena je za višekratnu upotrebu. Ona služi za uvežbavanje posada i poslužilaca sistema PVO u pronalaženju, praćenju, nišanjenju i samom gađanju na ovu metu cilj. Ova letelica je visokokrilac koja imitira siluetu borbenog aviona i svojim oblikom predstavlja realni cilj u vazduhu. Dužina trupa ove letelice je 2,13 metara, razmak krila je 2,6 metara, masa 13 kg, brzina je od 80 do 200 km na čas i sa ovako malim brzinama leta uspješno može imitirati napad dronova. Autonomija leta ove bespilotne letelice od 10 do 15 minuta, a operativna visina leta je od 20 do 600 metara. Snaga motora ove bespilotne letelice je 10,5 konjskih snaga, a napajanje elektronski kola letelice je baterijsko. Poletanje ove letelice se vrši katapult sistemom. Koliko su ove mete nezamenljive u uvežbavanju posada i rukovodca sistema protiv vazduhoplovne odbrane, pokazuje primjer ruske vojske koje u Srbiju na završne vežbe Slovenski štit i Bars 2021, zajedno sa svojim samohodnim lansirnim oruđima Pancir S1, donele i koristile ruske dronove bespilotne helikoptere VM-M, leteće mete koje su i ruske i srpske posade pancira uspešno pogodili u vazduhu. Ovi ruski bespilotni helikopteri su simulirali na poligonu Pasuljanske livade ciljeve, odnosno mete u vidu borbenih helikoptera u niskom letu. A zašto je razvijena domaća bespilotna letelica meta, odnosno imitator vazduhoplovnog cilja RVML-02? Pa kako navodi zamjenik ministra vojnog Miloradović, nije sve jedno da li naše nove sisteme protiv vazduhoplovne odbrane treba da transportujemo preko pola sveta da bi negdje izvršili gađanje, ili se to može uraditi u Srbiji na domaćim dronovim metama? A da li i vi delite moje mišljenje da su nove bespilotne letelice još jedna potvrda da je danas Srbija sposobna da proizvede sve više sredstava koje su potrebne Vojsci Srbije, a koje su takođe i proizvod srpske pameti?